Poštovani gledatelji, u slikovnici vam danas prikazujemo program koji su urednik Mićo Brajević i redatelj Anton Marti snimili u Splitu 1968. godine na Međunarodnom festivalu zabavne glazbe. Ovo je prvi put da se sačuvani materijal emitira u cijelosti. Grupa The Hollies osnovana je u Manchesteru 1963. godine na početku britanskog beat booma i uz Beatlese bili su jedan od najvećih sastava toga doba. Stewball as a race horse.